Roditelji čija su djeca stekla pravo upisa u naredne razrede osnovne muzičke škole u Brčkom do 31. avgusta trebaju obnoviti upis, poručuju iz ove školske ustanove. Ono što znamo definitivno jeste da 7. septembra učenici sjedaju u klupe. Kao što rekao, na koji način će to biti, to ćemo saznati ovih dana. Ono što moram da kažem jeste da smo mi u mjesecu junu izvršili upis novih učenika, primili 38 učenika na instrumentalne odsjeke, 33 učenika u pripremno odjeljenje, 5 učenika na solo pjevanje. Škola trenutno broji oko 200 učenika. Zbog velike zainteresovanosti osnovaće se pored postojeće još jedna klasa gitare, a sa radom bi trebala početi i srednja muzička škola pri Brčanskoj gimnaziji. Godinama evo već odsjek za gitaru je jako popularan među stanovništvom Brčkog distrikta, to jeste među polaznicima koji žele da pohađaju osnovnu muzičku školu. Evo ove godine odjeljenje za obrazovanje je našao način da raspiše konkurs i da dobijemo tu još jednu poziciju nastavnika gitare u našoj školi. Muzička škola trenutno ima 6 odsjeka kao i pripremno odjeljenje koje je drugačije jer se učenici pripremaju za instrumentalne odsjeke za sljedeću godinu, što je odlična prilika da bolje upoznaju muziku i da samim tim pokažu što bolje rezultate na prijemnom ispitu.